Širom Republike Srpske obilježen je Dan boraca odbrambeno-otadžbinskog rata. Čestitke su uputili zvaničnici Republike Srpske. Predsjednik Milorad Dodik poručio je da je dužnost i obaveza svih da čuvaju tekovine odbrambeno-otadžbinskog rata. Premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović u čestitki borcima istakla je da žrtva svih stradalih za slobodu obavezuje na čuvanje i jačanje Republike Srpske. Čestitke su uputili i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović i resorni ministar Milenko Savanović. Centralna manifestacija obilježavanja Dana boraca i 214 godina prvog srpskog ustanka održana je u Višegradu. Četiri godine sa puškom u ruci bili su na braniku otadžbine, branili su, odbranili i stvarali Republiku Srpsku i sada poručuju Srpska je najvažnija. Borce treba poštovati jer mi smo slobodili ovu zemlju, stvorili Republiku Srpsku i sada moramo biti borci kao što smo bili onda, samo još gore, još teže sada moramo da podnosimo neke nepravde, ali da čuvamo Republiku Srpsku iznad svega. Kako je stanje u državi, tako i borcima. Borili smo se koliko smo mogli, napravili što smo mogli. Uvijek zadovoljan, uvijek. Predsjednik borca Milomir Savčić poručio je da je ova generacija Srba dostojna slavnih predaka iz 1804. godine. Boračka populacija, kaže Savčić, i dalje ima problema. On smatra da boračkih udruženja nikada nije bilo više, ali da se za prava boraca nikada nisu manje borila. Umjesto zaštitom prava boraca i poboljšanjem položaja boraca, bave se politikom u koju nastoje po svaku cijenu da uvuku i boračku organizaciju. Boračka organizacija je potpuno jasno rekla da će po svakom pitanju koje je od interesa za Republiku Srpsku zauzeti stav i taj stav će biti javno saopšten. Iz resornog ministarstva poručuju da je današnji dan jedan od najznačajnijih datuma u srpskoj istoriji kada su udareni temelji srpskoj državnosti. Srbi su se u 20. vijeku često borili protiv nadmoćnih neprijatelja, ali opstali. Borili smo se protiv NATO pakta u posljednjem ratu koji je zajedno sa našim neprijateljima bombardovao srpske položaje i pokušao da uništi naš narod i našu Republiku Srpsku. Mi smo u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu brojnim bitkama izvojevali svoju slobodu i sačuvali Republiku Srpsku, omogućili da se opstane i ostane na ovim prostorima. Za četiri godine odbrambeno-otadžbinskog rata na braniku Srpske bilo je više od 200.000 boraca vojske i policije. Više od 23.000 ugradilo je živote u temelje Srpske.